Džaferović, naime, posljednjih nekoliko sedmica intenzivno održava skupove, iako predizborna kampanja nije zvanično počela. Posljednji takav održan je u Travniku, a tom prilikom SDA-ov kandidat je prozvao Fahrudina Radončića i Nermina Nikšića, kazavši kako su oni pogodni partneri Draganu Čoviću i Miloradu Dodiku. Reakcija na ove navode stigla je kako iz SBB-a, tako i iz SDP-a. Nesretni Džaferović je prešutio da su prošle sedmice SBB i SDP oborili SDA-ovu i HDZ-ovu komisiju za koncesije na predstavničkom domu parlamenta Bosne i Hercegovine. I dok izmišlja lažni rat sa HDZ-om, Bakirov politički otirač opet prešućuje da je također prošle sedmice predsjednik federacije Marinko Čavara zajedno sa potpredsjednicom federacije iz SDA predložio i usaglašenu dvostranačku ekipu za preuzimanje vrijednosnih papira u federaciji. Usto opet prošle sedmice SDA i HDZ su na vladi federacije preglasali ministre SBB-a i ostavili kompromitirano rukovodstvo Razvojne banke u njihovim foteljama. To su, kako navode iz SBB-a, samo u jednoj sedmici tri teška i dovoljna dokaza o lažnom ratu SDA sa HDZ-om i o tome kojim je istinski saveznik. Isto važi i za SNSD i sastanke u Barci i tajne sastanke dviju stranaka poručili su iz Saveza za bolju budućnost. Prema tome, Šefik Džaferović očito u kampanju ulazi sa repertoarom laži koji ima za cilj da skrene se pažnja s njegove neautoritativnosti, budžetskog parazitiranja, nepotizma i time da ga čak ne podržava ni vlastita stranka. Izetbegovićev potrčko očito ostanak na budžetskim jaslama traži na najlakši način – lažima. S druge strane, iz SDP-a navode da gubitnički kandidat SDA Šefik Džaferović nastavlja sa iznošenjem neistina. To kako su saopćili pokazuje da on nema šta reći o sebi kao ni ponuditi građanima. Neka pita Izetbegovića zašto je u restoranu Barka u Lukavici s Dodikom dogovorio zaduženje svih nas od milijardu maraka i tako spasio Dodikovu vlast od finansijskog sloma. Neka pita Izetbegovića zašto je isti dan u istom restoranu Dodiku i Čoviću dao mehanizam koordinacije s Evropskom unijom kojim je sramno pogažen ustav Bosne i Hercegovine i kojim su entiteti i kantoni dovedeni u ravan države kada su u pitanju međunarodni odnosi. Neka ga pita zašto otac s Briselom pregovaraju 10 kantona. Tona, dva entiteta, jedan distrikt i jedna država kao jednaki i ravnopravni partneri, dok u Ustavu jasno piše da je vanjska politika isključiva nadležnost Bosne i Hercegovine. Iz SDP-a su još jednom pozvali SDA da objasni zašto je izabrala Dodikovog Puzigaću na mjesto potpredsjednika Doma naroda parlamenta Federacije, pored kandidata iz SDP-a koji je nosilac Zlatnog Ljiljana Armije Republike Bosne i Hercegovine. U konačnici poručuju i da u svojoj gubitničkoj kampanji SDA jedini spas vidi u tome da uvjeri građane kako su proteklih skoro 30 godina ovom zemljom vladali neki drugi ljudi.